Projekat Razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite namenjenih ranjivim grupama u Staroj Pazovi vredan je 233.000 evra. Evropska unija ga finansira sa 198.000 evra, dok je za njegovu realizaciju opština Stara Pazova izdvojila 34.000 evra. Ovim programom Evropske unije pružena je prilika opštinama da prepoznaju i targetiraju neke probleme u socijalnom razvoju i u samom odnosu lokalne zajednice prema ugroženim grupama stanovništva. Jedna od tih opština je i opština Stara Pazova, gde smo videli da kroz ta bespovratna sredstva možemo uticati na dalji razvoj, na poboljšanje kvaliteta života najugroženijih grupa stanovništva. Sam program je jako lep zato što se pruža opštinama mogućnost da se razvijaju neke inovativne usluge za koje uglavnom opštine nemaju sopstvena sredstva, pogotovo ne škole. I kroz ovaj program smo jedni od retkih opština koje su za inovativne usluge dobili novac, a samim tim nam je izuzetno drago da će te najugroženije grupe stanovništva moći da razvijaju određene sposobnosti koje su kod njih nedovoljno razvijene, a i samim tim se poboljšava kvalitet stanovništva i mladih i osoba u starijim godinama, odnosno svih starosnih doba. U okviru ovog projekta u dvorištu škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi biće izgrađen rehabilitacioni centar koji će pružati usluge deci i mladima koji su korisnici dnevnih usluga socijalne zaštite u lokalnoj zajednici. Rehabilitacioni centar će predstavljati holistički centar za podršku osobama sa različitim invaliditetima, poremećajima pažnje, sa različitim vrstama senzornog oštećenja i zdravstvenim poteškoćama. Rehabilitacioni centar sastoji se od tri visoko specijalizovane sobe za senzornu stimulaciju, senzorna soba za relaksaciju, senzorna soba za stimulaciju, slane sobe, toaleta i prostorije za nastavno osoblje. Korisnička grupa su korisnici koji već koriste dnevne usluge socijalne zaštite u lokalnoj zajednici. To su korisnici dnevnog boravka Iskorak, korisnici pomoći u kući za decu sa smetnjama u razvoju, učenici škole Anton Skala, kao i učenici tipičnih škola koji imaju podršku defektologa u svojim matičnim školama, a imaju potrebu za ovim vidom tretmana. Senzorna stimulacija neophodna je u radu sa decom sa višestrukim smetnjama, decom sa autizmom, ADHD-om, decom sa poremećajem pažnje, sa raznim vrstama senzornih smetnji kao što su vestibularni, proprioceptivni, taktilni, olfaktorni, auditivni. Obzirom da su deca i mladi sa višestrukim smetnjama dolazi iz sredina gde im je pružena samo primarna zdravstvena zaštita, korišćenjem ovog rehabilitacijonog centra i aktivnosti koje pruža senzorna soba i slana soba, poboljšalo bi se njihovo psihofizičko zdravlje. Razvoj senzornih soba počeo je 70. godina 20. veka u Holandiji. Prvobitno su osmišljene sa ciljem da omoguće stimulaciju čula, pruže osobama sa invaliditetom mir i pomognu im da bolje upoznaju svoje okruženje i stimulanse koji iz njega dolaze. Terapija u senzornim sobama je vid terapije koji se sve češće koristi u brojnim ustanovama za decu sa smetnjama u razvoju.